Prošle godine u ovo doba više bosansko-hercegovačkih gradova bilo je suočeno sa nevremenom i obilnim padavinama koje su izazvale poplave, odrone i prekide u odvijanju saobraćaja. I ove godine za 22. i 23. maj upaljen je meteo alarm i to crveni. Međutim, razloga za strah nema, tvrde meteorolozi. Prošle godine padavine su imale neki dosta veći kontinuitet i bile su dosta ranije. I one su dosta duže trajale, tako da te padavine koje su bile prošle godine se ne mogu uspoređivati sa ovim padavinama koje će biti ova naredna dva dana. Ako bude postojala bilo kakva opasnost, naravno mi ćemo obavijestiti javnost. U narednim danima očekuje se nestabilno vrijeme. Prognozirana količina padavina bi mogla biti od 20 do 40 litara po metru kvadratnom, u krajini od 40 do 70 litara, lokalno i više. Vjetar će biti umjerene jačine sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Možemo reći da se i u narednim danima očekuje nestabilno vrijeme sa padavinama, međutim te zimnije padavine bit će tokom noćas i tokom sutrašnjeg dana i baš iz tog razloga je izdat meteo alarm. Očekivane količine padavina su okvirne, a odstupanja su moguća. Period sa čestim padavinama počinje danas i očekuje se da potraje do kraja mjeseca. Iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda Bosne i Hercegovine još jednom podvlače, nema razloga za strah.